Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za četvrtak 20. februar. Moje ime je Marija Nikolić. Na zvaničnom sajtu opštine Smederevska Palanka u protekla 3 meseca stiglo je preko 300 mailova sa pitanjima koje su građani uputili predsjedniku opštine i službama opštinske uprave. Građani su želeli uglavnom da se informišu o aktualnim dešavanjima u opštini i komunalnim pitanjima. Takođe je bila i pohvala predloga i sugestija. Većina pitanja je bila namenjena predsjedniku opštine, a građani su dobili odgovore u roku od 48 sati. Pripadnici Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova u cilju povećanja bezbednosti svih učesnika u saobraćaju u toku ove nedelje do 23. februara sprovode pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju. Kontrola je usmerena na otkrivanje prekršaja prekoračenja brzine kretanja vozila, nepropisnog preticanja, upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i nepropisnog korišćenja telefona tokom vožnje, kao i prekršaja pešaka. Institut za transfuziju krvi Srbije i Palanački Crveni krst u skladu sa novim zakonom o transfuziološkoj zaštiti organizuje 2. februarsku akciju dobrovoljnog davanja krvi u Palanci. Akcija dobrovoljnog davanja krvi zakazana je za danas. Transfuzija mobil će biti parkiran u pešačkoj zoni u centru grada do 14 časova. Kulturni centar u Smederevskoj Palanci ovog petka je za svoju vernu publiku pripremio pozorišnu predstavu. U petak, 21. februara od 20 časova, bit će izvedena gostujuća predstava Hamlet u selu Mrđuši Donjoj, pozorišta Raša Pavlović iz UPA. Predstava je rađena po tekstu Ive Brešana, a radi se o grotesknoj tragikomediji napisani 1965. godine. Režiju potpisuje Duško Ašković. Centar za kulturu Masuka iz Velike Plane u petak 21. februara od 20 časova organizuje godišnji koncert folklornog ansambla Centra za kulturu Masuka. Najavljeno je i učešće gostiju iz Palestine koji će izvesti svoje tradicionalne igre. Vesti sporta: fudbaleri Palaničkog Partenona nastavljaju prvenstvenu sezonu u trećoj ligi grupa Zapad u 10. kolu. Palančani će dočekati ekipu Olimpa iz Vrnjačke Banje, koji su već pobedili na startu prvenstva. Utakmicu u hali osnovne škole Vuk Karadžić u Palanci je na programu u petak 21. februara od 20 časova. Vreme tokom dana suvo i sa sunčanim intervalima, maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 9 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.